Zove se Miron, ali ne baca disk. Dapače, uopće nije ovdje u emisiji zato da bi govorio o sportu, već o glazbi. Miron Hauser je naš prvi školovani jazz trombonist, a došao je najaviti koncert koji ima u dvorani Gorgona preko sutra sa jazz orkestrom HRT-a. Dobar dan, dobrodošao. Dobar dan. Koncert, autorska večer, Tu Fragrancija. Što će se svirati? Tu Fragrancija. Fragrancija. Svirat će se moja autorska glazba, jer je autorska večer. A koncert se zove tako jer kad su me pitali kako da nazovemo koncert, ja sam jedinu tu kompoziciju imao gotovu i nisam htio imati one tradicionalne fore, Latin Fire ili ne znam šta već, jer to ipak, to je moja glazba, kako ju ja čujem, a ona ima najviše kubanskih utjecaja. Jesi li bio na Kubi? Jesu li to utjecaji koji stižu samo ovako preko medija? U ovom životu nisam bio na Kubi. Ali, dakle, osjećaš se kao netko koji je tamo nekada živio? Definitivno. Definitivno. Rekla sam da si naš prvi školovani jazz trombonist. To je Graz, Trst. Kako si zapravo došao na taj cijeli put? U Grazu sam završio četverogodišnji studij, znači bakalaureat, i onda sam nakon toga otišao u Trst da bi završio studije, da bi napravio magisterij. Trombon ovako djeluje kao dosta neobičan instrument. To nije baš prvi izbor klinaca. Ti si isto prvo si svirao rog. Ne, prvo sam svirao violinu. Da ti se sluh izušti. 6 godina sam svirao violinu i nekako mi nije sjela, nisam je volio i htio sam se ispisati iz muzičke, ali koji svako dijete koje želi. Međutim, spletom okolnosti sam eto tako postao trombonista. Mi trombonisti znamo reći da se trombonista ne postaje, trombonista se rađa, da. Krasno. Dobro, ali ti si iz glazbene obitelji, mama ti je prodavala udaraljke, otac se amaterski bavio glazbom. Ako vam je slučajno sličan Stjepanu Hauseru, to je zato što je on njegov stariji brat. Dakle, nekako je bilo normalno da postoji glazbena naobrazba u tvojoj obitelji, ali ste onda vas dvojica otišli korak dalje. Da. Dobro. Koliko ste trebali podršku obitelji? Nije lako zapravo kad čovjek... Ogromnu podršku smo trebali, da. Mislim, ne znam šta bih rekao drugo osim toga, ogromnu podršku. Dobro, školovanje traje dugo, školovanje zapravo nikada ne prestaje. Pretpostavljam da, znam kad si završio akademiju da si rekao što ću ja sad, ja sam zapravo jedini školovani trombonist, treba mi neko kao konkurencija da bih napredovao dalje. Jesi li to našao kroz ove koncerte, možda suradnji sa nekim svjetskim glazbenicima koji su gostovali? Kako ne, konkurencija je svuda oko nas, ali pozitivna konkurencija. Svi moji kolege su izvrsni glazbenici i svaki dan me tjeraju da sviram bolje, pa i tako i da pišem muziku koja će sve nas zajedno pomicati će nam granice. Rekao si da si sam fan ove latino glazbe. Ja sam sjećam, išla sam u glazbenu školu u Bjelovaru, oni su imali odličan puhački orkestar koji je često svirao i na sprovodima. Ti, koliko znam, nisi baš toliko specijaliziran za sprovode, ali svadbe ti nisu strane. Svadbe mi nisu strane, da. Dok sam studirao u Austriji, dosta sam svadbi svirao, ali... Kako to izgleda svadba u Austriji? Je li uštogljena ili je nešto onako relaksirano kao što ti pretpostavljamo očekuješ od publike u srijedu da se dobro zabavi? Pa ja ne bih rekao da je uštogljena, ali s obzirom gdje se nalazimo, mi smo ljestvicu neuštogljenosti doveli na neku razinu koja u svijetu ne znam baš koliko postoji. Mislim da je malo tko tako ekstremno slavi kao Balkanci. Na ovome koncertu u srijedu nećeš se predstaviti samo kao autor, već i kao solist, naravno, ali i kao dirigent. Je li to prvi put? Kakva su ti dirigentska iskustva? Ja sam nešto malo u Maestru probala, nisam baš sad neka... Pa na faksu smo nešto dirigirali kao dio školovanja, pa onda sam jedan koncert od jazz orkestra HRT-a sa Ricardo Lukeom isto dirigirao. Pa ti si već veteran. Da, ma ne, nije stvar u tome, nego jednostavno kad netko piše svoju glazbu, on vjerovatno najbolje zna što želi čuti od benda, pa će tako i najbolje to postići, da. Tako, nadamo se da će Gorgona biti prepuna. Sigurna sam da će glazba i atmosfera biti fantastična. Mirone, hvala ti lijepa što si došao k nama u studio najaviti koncert. A svi koji živite u Novom Zagrebu, znate koliko je zapravo